Kapitalno izdanje Pravo svojine u četiri toma Zorana Rašovića predstavljeno je na Pravnom fakultetu Univerziteta Crne Gore. Knjiga pod nazivom Pravo svojine rezultat je sveukupnog istraživačkog, naučnog i stručnog nadahnuća autora sa impozantnim dugogodišnjim pedagoškim radom. I u tome je njena naročita snaga. Ona je svojevrsna simbioza stručnosti i naučnih stremljenja, nama svojstvenog akademizma, esnafskih ambivalencija, ali i studentskih interaktivnih ogleda sakupljenih i sakupljanih četiri decenije njegovog pedagoškog rada. Više od 2000 stranica podijeljeno u 42 cjeline pružaju odgovore na brojna i složena pitanja u vezi sa pravom svojine. Poštovanje ovog temeljnog prava, garancije koje treba da uživa su pretpostavke vladavine prava i pravne države, a negacija samovolje i neprava. I kao što je rekao pjesnik, altirijanstvu stati nogom za vrat, dovesti ga k poznaniju prava, to je ljudska dužnost najsvetija. Ovu je dužnost svojim dijelom profesor Rašović ispunio i mi to ovom promocijom slavimo i priznajemo. Četiri impresivna toma. Četiri toma koje predstavljaju sistem, jednu skladnu logičku celinu. Kako je to moguće? Zato što je profesor Rašović sledio neku logiku koja se mora poštovati ako neko želi da dosegne taj nivo. Istorija, uporedno pravo, filozofija prava. Profesorica Pravnog fakulteta u Kragujevcu Nina Planojević ističe da je pravo svojine jedna od najobimnijih tema i da knjige poput Rašovićeve u regionu nema. Obim knjige je na prvom mestu posledica obima teme i želja autora da ništa u vezi prava svojine ne ostane nepomenuto i nerasvetljeno. Kolega Rašović je u tome u potpunosti uspeo, tako da slobodno mogu reći da je pravo svojine najkompletnije, najsistematičnije i najtemeljnije delo ikada napisano na ovu temu kod nas. Izdavač prava svojine je Udruženje pravnika Crne Gore. Danas sa zadovoljstvom ističem da je kruna naše duge i bogate saradnje, objavljivanje i izdanje prava svojine, publikovanog na preko 2000 stranica, sistematizovanog u četiri knjige i 22 podcjeline i štampanog u 500 primjeraka, koje ovdje kao izdavač sa ponosom predstavljamo. Pravo svojine je moj osobiti obdarenik. Zbog njegovog prostranstva, zbog toga što se uzima da je potpuno i slobodno, ali i zbog toga što je neslučajno inspirativno za naučnu obradu i zbog toga što se kod mnogih dobara ostvaruje ne samo individualna, nego i društvena funkcija svojine. Inače, društvena korisnost dobara je trend koga slijede mnogi savremeni ustavi i zakonodavstva u svijetu, uključujući i crnogorsko zakonodavstvo. Pravo svojine predstavlja svojevrsnu sublimaciju autorskog rada profesora stvarnog prava i prava svojine akademika Zorana Rašovića, koji je tim dijelom krunisao 40-godišnju profesorsku karijeru na Pravnom fakultetu Univerziteta Crne Gore. Predstava Leptir Kraljevskog pozorišta Zetski dom, izvedena na 32. pozorišnom maratonu u Somboru, dokazala je još u renesansni otkrivenu istinu da prava scena dešavanja nije pozornica, nego srce gledalca, što je somborska publika nagradila dugotrajnim aplauzom. Iako je Leptir priča gorka i opora, somborska publika prepoznala je i dokazala da su najbolje priče one koje nas se tiču i koje nas diraju. A to je Leptir i tekako učinio u Somboru. Uzbudljivo, bolno, upečatljivo, potresno. Tako je probirljiva somborska publika ocijenila predstavu Leptir. Priča koja govori o raspadu porodice i nestanku ljudskosti u nama ostavila je na njih izuzetan utisak. Odlična predstava. Fenomenalna. Meni je Andraš Urban i Lješević najbolji naši avangardni reditelji. Tako. Fenomenalno. Da, sjajne. Zaista onako napeta, teška, puna, zahtevna, očigledno za glumce, a i za publiku na neki način. Ovo je jako uzbudljivo, jako živo, u meni nešto titra sve vreme, mislim da je dramaturgija fantastično urađena. Na 32. pozorišnom maratonu publika je tokom protekla 4 dana mogla da pogleda 15 predstava različitih žanrovskih određenja i da se sretne sa različitim rediteljskim poetikama.
komedije, tragedije, predstave za djecu, koncerti, sve bilo zastupljeno. Ipak, posebno je važno što je poslije ovogodišnjeg maratona veza Kraljevskog i Somborskog pozorišta dodatno učvršćena. Mi smo bili kod vas u decembru, sada ste vi kod nas i zaista sinoć kada je stigla ekipa, nekako kao da nam je došla neka druga porodica. Narodno pozorište Sombor ugostilo je Jugoslovensko dramsko pozorište, Teatar Vuk, satirično kazalište Kerempuh, Gradsko pozorište Čačak, Srpsko narodno pozorište, Bitev teatar, Pozorište promena, Kruševačko pozorište, Zvezdaru teatar, Teatar Ugantino, Narodno pozorište Toša Jovanović iz Zrenjanina, Pozorište Boško Buha, Atelje 212, Kraljevsko pozorište Zetski dom i mnoga druga. Drugi Jadranski festival igre koji organizuje turistička organizacija opštine Budva počeo je premijerom baletske predstave Odustajanje. Produkcijom muzičkog centra Crne Gore, reditelj predstave Mario Pale del Monaco zadovoljen je, kako kaže, fantastičnim kolektivom, divnom saradnjom i poštovanjem koje im je ukazano. Istog mišljenja je i koreograf predstave Odustajanje Aleksandar Ilić. Iščekivanje svake premijere je vrlo metafizično iskustvo, budući da publika istom merom čini isto deo pozorišta koliko i prisutni na sceni. Tako dok se ne osjeti isto energija, povremena reakcija istoj publike, ni samo delo ne može da se konkludira. Kad se delo završi, ne postoji prolog, niti epilog, ceo ovaj univerzum ovog dela se i urušava. Drago mi je što se umetnička igra svih evo oblika ponovo predstavlja i na ovaj način i mislim da je to stvarno važno da imate ovako jedan festival u Budvi. Što se tiče festivalskog prostora, on je uvek izazovan zato što je drugačiji od zatvorenog pozorišnog, da tako kažemo, neke infrastrukture i ima neke svoje druge izazove, kao što je i publika večeras mogla da posvedoči. Imamo žamor, ljudi, čuju se zvona sa crkve, duva vetar, sve ono što je zapravo radilo za našu predstavu. Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan, ovo je jedno teže štivo koje igraju jako mladi igrači, treba imati iskustvo i izneti uopšte jednu takvu tematiku i tu bih možda i zaključio. Želim im zaista ako ovako razmišljaju ovako mladi kroz jedno ovako ozbiljno delo da za njih sigurna je budućnost u oblasti umetničke igre. Odustajanje je druga premijera profesionalnog crnogorskog baletskog ansambla, a želja organizatora je jačanje i promocija crnogorskog baleta. Zato je upravo Odustajanje otvorilo ovogodišnji festival igre. U Budvu nam dolaze i renomirani umjetnici iz Crne Gore, Srbije, Italije, Hrvatske i Slovenije, koji će svakako stvoriti, da kažem, jednu prijatnu atmosferu ovdje u Budvi, učiniti Budvu i Stari grad centrom kulturnih dešavanja tokom ovog ljeta i naravno uljepšati početak same ljetnje turističke sezone. Što se tiče saradnje muzičkog centra i turističke organizacije, čim smo ovdje drugi put, zadovoljni smo. I na kraju krajeva mi imamo i neku moralnu obavezu kao krovna muzička institucija i da podržimo ovaj festival. Za nas iz muzičkog centra svakako će biti izazov da eventualno vidimo i neku predstavu sa festivala, pa da pozovemo trupu u Podgoricu i da radimo na razmjeni. Drugi Jadranski festival igre trajaće do 2. jula i dešavaće se na sceni između crkava u Starom gradu. Biće izvedeno 14 kulturno-umjetničkih programa, od kojih 4 premijerno.